Mladi Romi dvostruko su diskriminisani i isključeni iz društvene zajednice, saopšteno je na nacionalnoj konferenciji Omladinska prijestolnica Evrope Novi Sad za romsku omladinu. Generalno možemo kažati da je potrebno i bolje pozicioniranje mladih Roma i Romkinja kada su u pitanju politike za mlade i uvažavanje njihovih prava. NVO Sektor, utorak u 18 sati i 5 minuta, prvi program.